gospodaru svih svjetova, salavate i salame donosimo na Allahovog poslanika Muhammeda, njegovu časnu porodicu i sve plemenite ashabe. Nastavljamo uz Allahovu subhanahu wa ta'ala pomoć i dozvolu sa komentarom ove poslanice tri osnovna temelja, thalathatul usuli wa adillatuha. Spomenuli smo u prethodnom predavanju da je šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab, rahimahullah, autor ove poslanice, spomenuo prije tri temelja, tri kratke risale poslanice kao uvod ovo djelo. Neki kažu, islamski učenjaci, komentatori ove poslanice, da su te tri uvodne poslanice dodate od strane šejhovih učenika. To jest, šejh Muhammed ibn Abdul Wahhab ih je napisao, ali su pridodate ovom djelu tri osnovna temelja i postavljene na početku ovog djela kao uvod i bitne napomene prije govora o tri osnovna temelja. A drugi komentatori kažu da je ipak to uradio šejh Muhammed, rahimahullah, autor, da je on stavio ove tri poslanice na početak ili kao uvod u ovo djelo. Bilo kako bilo, ove tri uvodne poslanice su itekako korisne i veoma je bitno naučiti ih ili naučiti ono na što one upućuju i raditi po tome. Prva od te tri poslanice je poslanica o četiri pitanja koja su dužni svi muslimani naučiti, svaki musliman i muslimanka. Ovu poslanicu šejh rahimahullah započeo je riječima: "I'lam rahimaka Allah annahu yajibu alayna ta'allumu arba'i masail." Znaj, Allah ti se smilovao da nam je vađib, da smo obavezni naučiti četiri pitanja ili četiri stvari. Kada kaže da nam je vađib, misli se svakom pojedinačno, i muškarcu i ženi, i starom i mladom. Svaki musliman je dužan naučiti ova četiri pitanja i raditi po tome. Ta četiri pitanja su, kao što smo čuli u prethodnom dersu, znanje, a to je spoznaja Allaha, spoznaja poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i vjere Islama sa dokazima. Drugo pitanje, rad po tom znanju. Treće pitanje, poziv, činjenje dave u to znanje i rad po znanju. I četvrto pitanje jeste sabor na tom putu, trpljenje, ustrajnost na tom putu. U prethodnom dersu govorili smo o znanju i vrijednosti znanja i bitnosti znanja. I govorili smo o tome šta znači spoznaja Allaha, spoznaja poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, i dini Islama. Došli smo do drugog pitanja, a to je rad po znanju. Rad po znanju. Rad po tome, rad po prvom pitanju. A rad po znanju je plod tog znanja. Znanje je poput drveta, a rad po znanju je plod tog drveta. Drvo nije cilj samo po sebi, nego je cilj ono što rađa od plodova na tom drvetu. I drvo koje ne daje plodove, od njega nema velike koristi. Ili ako ima koristi, ona je kratkotrajna. Dok drvo koje rađa i koje daje plodove, ono je korisno. I zato rad po znanju je dokaz iskrenosti u učenju znanja. Jer onaj ko uči znanje, a ne radi po njemu, upitan je njegov nijet. Upitan je njegov nijet. Jer da mu je cilj rad po tom znanju, radio bi po njemu. Kada uči znanje i ne radi po njemu, onda se postavlja pitanje zbog čega uči znanje. Da li uči to znanje da bi se hvalisao njime, ili uči znanje zbog neke dunjalučke koristi, da bi došao do imetka, do pozicije, do ugleda i tome slično. I zato u poznatom hadithu kojeg je zabilježio imam Muslim u sahihu od Ebu Hureyre radijallahu anhu, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Inna awwala thalathin yuqda alayhim yawm al-qiyamah." Prva trojica kojima će biti presuđeno na sudnjem danu su pod jedan čovjek koji je preselio kao šehid, čovjek koji je preselio kao šehid, pa će biti doveden pred uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu. I Allah tebaraka wa ta'ala će ga upoznati i podsjetiti na svoje blagodati prema njemu i upitati ga koliko si radio po tome, koliko si bio zahvalan na mojim blagodatima. Pa će ovaj čovjek reći: "Borio sam se na tvom putu, o gospodaru, sve dok nisam preselio kao šehid." Pa će Allah subhanahu wa ta'ala reći: "Lažeš, borio si se da bi bilo rečeno da si hrabar." I to je bilo rečeno, pa će biti naređeno da se baci u džehennemsku vatru. Zatim će biti doveden učenjak, pa će ga Allah subhanahu wa ta'ala podsjetiti na svoje blagodati prema njemu i upitati ga koliko si bio zahvalan na tim mojim blagodatima i šta si radio po tome. Pa će reći: "Gospodaru, učio sam znanje i druge podučavao njemu i učio sam Kur'an zbog tebe." Pa će Allah tebaraka wa ta'ala reći: "Lažeš, učio si znanje i podučavao da bi se reklo učenjak i učio si Kur'an da bi se reklo učač Kur'ana." Pa će biti naređeno da se baci u džehennemsku vatru. I bit će doveden onaj koji je mnogo udjeljivao, onaj koji je bio plemenit i davao svoj imetak drugima. Pa će ga Allah tebaraka wa ta'ala upoznati sa svojim blagodatima prema njemu i podsjetiti ga na
te blagodati i upitati ga koliko si bio zahvalan na mojim blagodatima i šta si radio u vezi s tim, pa će reći gospodaru, nisam ostavio ni jednog puta i ni jednu priliku gdje treba učiniti hajr, a da nisam udjelio, da nisam učestvovao u tom hajru sa svojim imetkom. Zbog tebe gospodaru. Pa će reći Allah subhanahu wa ta'ala, lažeš, udjeljivao si da bi bilo rečeno kako si ti plemenit, kako si darežljiv, i to je bilo rečeno. Pa će Allah subhanahu wa ta'ala narediti da bude bačen u džehennemsku vatru. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to su prva trojica sa kojima će biti potpaljena džehennemska vatra. Radili su dobra djela, ali nisu bili iskreni u tome. Plod iskrenog znanja ili učenja znanja jeste rad po njemu u ime Allaha subhanahu wa ta'ala, ne želeći neku dunjalučku korist, nego samo zbog Allahovog zadovoljstva. I da bi čovjek imao koristi od znanja kojeg je naučio, mora raditi po njemu, jer u protivnom to znanje će biti dokaz protiv njega na sudnjem danu. Kako kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hadithu kojeg zabilježi Imam Muslim od Ebu Malika Reš'ari radijallahu anhu, wal Qur'anu hujjatun laka aw alayk. Kur'an je dokaz za tebe ili protiv tebe. Kur'an će svjedočiti za tebe na sudnjem danu ili protiv tebe. Učio si Kur'an, koliko si radio po njemu? Da li si radio po njemu? Kako si se vladao? Kako si se obhodio prema Kur'anu? Biće dokaz za tebe ili protiv tebe. Ako si radio po Kur'anu, Kur'an će svjedočiti za tebe, gospodaru, on me je učio, ja sam ga sprečavao da spava po noći, sprečavao sam ga od njegovih mnogih prohtjeva, strasti, bio sam mu saputnik, sa mnom se družio, ili će biti dokaz protiv tebe. Držao me je na polici, udaljavao se od mene, izbjegavao me, nije me znao učiti, nije radio po onome što čuje od mojih ajeta. Kur'an će svjedočiti za ili protiv tebe, za svakog od nas. I zabilježio Imam Tirmidhi u svom sunenu ili džamiji od Ebu Berze el-Eslamija radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: La tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala an arba'. Čovjekova stopala neće se pomjeriti na sudnjem danu sve dok ne bude upitan o 4 stvari. An umurihi fima afna, o svom životu, svojim godinama, u šta ih je potrošio. Wa an ilmihi fima amila bihi, i o znanju koliko je radio po njemu. O znanju kojeg mu je Allah dao. Znanje je dar, blagodat od Allaha subhanahu wa ta'ala, koliko je radio po njemu. Wa an malihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah. I o imetku, kako ga je zaradio i na koji način ga je potrošio. Wa an jismihi fima ablah. I o svom tijelu, kako ga je pohabao, u šta ga je istrošio. Da li si svoja koljena istrošio na halkama Kur'ana, na halkama znanja, ili si istrošio igrajući fudbal, ganjajući loptu i tome slično. Da li si svoje tijelo istrošio na noćnom namazu, posteći, boreći se na Allahovom putu, ili si istrošio dižući tegove, udarajući vreću, ne sa ciljem da čovjek ojača da bi se spremao za borbu na Allahovom putu, nego i strasti, da bi se dičio pred drugima i tome slično. U šta si pohabao svoje tijelo? Znanje koje si imao, koliko si radio po njemu? Imetak kojeg si trošio, kako si ga zaradio i u šta si ga potrošio? I svoje godine, dani, sati koje ti Allah dao, kako si ih potrošio? U šta si ih proveo? Neće se pomjeriti ničija stopa na sudnjem danu. Noge se neće pomjeriti. Nema ti da riječi dok ne odgovoriš na ova pitanja. Znači, znanje koje je korisno jeste znanje po kojem se radi. Ali rad po znanju, ili bolje reći, nerađenje po znanju. Nerađenje po znanju može se podijeliti na 5 vrsta. Prva vrsta, nerađenje po znanju koje je kufr, nevjerstvo. Nerađenje po znanju koje je kufr, nevjerstvo. Primjer toga je onaj koji je spoznao tauhid i ne radi po njemu, čini širk. Ili onaj koji je naučio da je namaz obavezan i ne klanja namaz, čini djelo kufra, ostavio namaz, ne radi po znanju. Druga vrsta nerađenja po znanju je nerađenje po znanju koje je haram. Nerađenje po znanju koje je haram. Poput onoga koji zna da je zekat obavezan i ne udjeljuje zekat. Ili onoga koji zna da je post obavezan i ne posti. To što ne radi po svom znanju čini haram, veliki grijeh. Treća vrsta jeste nerađenje po znanju koje je mali grijeh. Poput onog koji zna da je obaveza obarati pogled pa ne obara pogled od onoga što je haram. Ili onoga koji zna da je namaz u džematu onome ko živi u blizini džamije obaveza, pa ne ode na namaz u džemat i tome slično. Četvrta vrsta nerađenja po znanju jeste nerađenje po znanju koje je mekruh, pokuđeno. Primjer toga je
ostavljanje pritvrđenih sunneta. Znaš da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao pritvrđene sunnete i ostavljaš ih. Znaš da je vitr pritvrđeni sunnet, da ga poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije ostavljao i ostavljaš. To je mekruh. I peta vrsta, nerađenje po znanju koje je mubah. Nerađenje po znanju koje je mubah, dozvoljeno. Primjer toga je onaj koji je čuo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao dugu kosu i ne pusti dugu kosu, jer puštanje kose ili nosanje duge kose nije sunnet. Tako je to bila praksa poslanika sallallahu alejhi ve sellem s kojom nije ciljao propisivanje. I pročitao si u hadithu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao dugu kosu i ne radiš po tome. To nerađenje po znanju je mubah, dozvoljeno, jer nije pohvalno nositi dugu kosu po većini islamskih učenjaka. I za svaku ovu kategoriju može se navesti desetine primjera. Dakle, kada kažemo nerađenje po znanju, prvenstveno mislimo nerađenje po znanju koje je kufr, haram, veliki grijeh, mali grijeh i mekruh. Ne mislimo na ovu zadnju kategoriju koja je mubah. Kada kažemo nema hajra u znanju po kojem se ne radi, misli se na ovo. Nema hajra u znanju od kojeg nema koristi. Znaš da je nešto širk i upadaš u njega. Kakva je korist tog znanja? Znaš da je Allah nešto zabranio. Znaš da je kamata zabranjena, upadaš u kamatu. Znaš da je to i to haram i ti radiš. Znaš da ti Allah ovo naredio i to ostavljaš. To je znanje od kojeg nema koristi. Isto tako znaš da je nešto poslanik sallallahu alejhi ve sellem pohvalio da se čini i posticao na to i ti ne radiš po tome. Ne radiš po tome. I zato, kako je zabilježio imam Buhari, Ebu Bekr as-Siddiq radijallahu anhu, najbolji ashab u ovom ummetu, govorio je nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem: bojim se da ostavim nešto od sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem, bojim se ako ostavim nešto od sunneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da mi Allah ne okrene srce. Da mi Allah ne okrene srce. Tako su to doživljavali odabrani Allahovi robovi u prvim generacijama. Kada bi im poslanik sallallahu alejhi ve sellem nešto naredio, preporučio, zabranio, oni ne bi raspravljali je li to vađib ili mustahab, je li haram ili mekruh. Nije preneseno da je iko od ashaba došao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem pa ga pitao: Allahov poslaniče, ono što si nam naredio, a je li to vađib ili mustahab? Jel to baš se mora uvijek raditi ili nekad može se preskočiti? Nema da iko od ashaba postavio takvo pitanje. Nego smo spoznali i naučili šta je vađib, a šta je mustahab iz drugih predaja. Kada sakupimo sve predaje o jednom propisu na jedno mjesto i onda ih prostudiramo, onda zaključimo da li je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je nešto naredio, da li je zaista ciljao ono što je vađib, da je onaj koji ne radi to grešan kod Allaha, ili je samo mislio da je pohvalno, dakle posticao na neko djelo koje je pohvalno. Nigdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije govorio: ovo vam je, ovo što sam vam naredio, ovo vam je vađib, ovo što sam vam naredio, ovo vam je mustahab. Niti su ashabi postavljali takva pitanja. Nego nađemo predaju u kojoj je poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio nešto i onda nađemo drugu predaju gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem uradio suprotno tome. Pa kažemo ova naredba, vidimo da nije na stepenu vađiva zato što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nekad ostavljao to djelo, što znači da nije na najvećem stepenu naredbe. Vratimo se na predaju od ashaba, kako su oni to razumijevali. Uzmemo u obzir i druge indikacije, popratne dokaze, argumente i onda dođemo do zaključka da li je ta naredba na stepenu vađiva ili na stepenu mustahaba. Dakle, ono što ti Allah naredi, radi po tome. Ono što ti poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredi, odazovi se, primijeni u praksu, radi po znanju. Radi po znanju, jer ako ne budeš radio po znanju, to znanje će biti dokaz protiv tebe na sudnjem danu. Ta blagodat koju ti Allah dao, a koji su uskraćeni mnogi, većina ljudi na dunjalku su u zabludi. Većina ljudi na dunjalku su u kufru i širku, ne vjeruju. I Allah tebe počasti sa znanjem. Dadne ti da razumiješ nešto, poduči te, olakša ti puteve spoznaje, učini ti pristupačnim učenje vjere, olakšani. Nije davno bilo kada ljudi nisu mogli naučiti najosnovniji propis o islamu. Neki koji su među nama večeras ovdje sjećaju se tog vakta. Kada nisi smio za sebe reći da si musliman, nisi smio pitat mnoga pitanja i o njima govoriti o islamu. A da ne govorimo da imaš negdje otići na predavanje i slušati sat vremena da ti neko citira ajete i hadise i da ti tumači vjeru. Toga nije bilo. I ne znači da sutra se neće opet vratiti isto takvo stanje. Da nam neće Allah uzeti tu blagodat ako se budemo ponašali onako kako ne dolikuje. Ako budemo nemani prema toj blagodati. A već smo počeli tim putem da idemo. Većinom nam je dojadimo. Imamo puno informacija, imamo puno predavanja, puno knjiga. Dosadno, ne može se na sve stići. Nemamo kad gledati utakmicu od dersova. Nemamo kad ući na Facebook, nema puno dersova.
A do juče tražio si na kantonu jedan ders da na njemu prisustuješ. U mjesec dana nek. To je Allahova blagodat na kojoj treba biti zahvalno. A ako ne budemo zahvalni, Allah će nam uzeti tu blagodat. Danas ljudi u mnogim državama na dunjalku nemaju priliku da uče vjeru. Ne smiju klanjati javno. Žena se ne smije pokriti. Ne smije svoje dijete nazvati muslimanskim imenom. Prije 30 godina u nekim ruskim republikama nisu smjeli klanjati, osim pod zemljom. Mekteb gdje su djeca učila osnove o islamu, bio je ukopan ispod zemlje. Odu ispod zemlje pa uče i onda nakon toga izađu i ponašaju se da nisu muslimani. Tako su očuvali islam. Danas u nekim zemljama u logore zatvaraju muslimane koji ufate da su klanjali. Ili da su druge pozivali u islam. Da su nekom rekli počni klanjati, znaš li Kur'an. Kod koga nađu Kur'an, zatvori ga u zatvor. Našli mu Kur'an. Optužnica, našli mu Kur'an u torbi. Koliko bi ti ljudi poželili da dođu na jedno predavanje? Samo na jedno predavanje. Koliko bi imetka dali, para, da dođu na jedno predavanje? I nemojte misliti da su to samo neka nevjernička mjesta. Čak i u mnogim muslimanskim zemljama danas. Prije par godina razgovarao sam sa jednim šejhom iz Egipta u Medini, došao na umru. I kada je vidio halke Kur'ana u mešćidu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, zaplakao. Iz Egipta došao. Nije došao iz Kine, iz Sjeverne Koreje. Iz Egipta. Kaže, ne pamtim kada sam zadnji put vidio halku Kur'ana. Ne pamtim kada sam zadnji put vidio halku Kur'ana. Kako je došao ovaj novi faraon na vlast, zabranio halke Kur'ana u mešćidu. Zadnjih 10 godina. Možda mi mislimo da imamo posebnu vezu sa uzvišenim Allahom, da smo mi odabrani narod kod Allaha, da nas Allah posebno pazi, da za nas ne važe pravila koja važe za druge, da će nas Allah čuvat do sudnjeg dana, da se ovako ponašamo i da ovako živimo. Kažu Arapi devamul hali minal muhal. Jedno te isto stanje je ono što je nemoguće. Stanje se mijenja. Nikada nijedno stanje nije ostalo vječno. Znajte da ovo stanje u kojem mi živimo danas neće ostati ovako. Neće ostati ovako. Zapamtite ovo. Promijenit će se stanje. Promijenit će se stanje. Promijenilo je se u najboljim vremenima, promijenit će se u našem vremenu. Bio je pravedni hilafet, nakon toga je došlo kraljevstvo, nakon toga su došle halife koji su činili nepravdu muslimanima i zulum i dešavalo se ono što se dešavalo kroz historiju islama. I pravedni hilafet nije vječno ostao. Od sebeba da Allah subhanahu wa ta'ala sačuva nam blagodat jeste da budemo zahvalni na njoj. Da budemo zahvalni na njoj. A od zahvalnosti uzvišenom Allahu na blagodati znanja jeste rad po tom znanju. Rad po tom znanju. I onaj ko radi po znanju, Allah subhanahu wa ta'ala mu dadne bereketa u tom znanju. I poveća mu znanje. I učvrsti to znanje da ga ne zaboravi. Dok onaj ko ne radi po znanju, niti ima koristi od tog znanja, niti ima bereketa u znanju i brzo zaboravi to znanje. Zato imam Ahmed ibn Hanbal rahimahullah govorio je: kullu hadithin sami'tuhu amiltu bihi. Svaki hadis kojeg sam čuo, radio sam po njemu. Svaki hadis kojeg sam čuo, radio sam po njemu. A Sufjan Thauri rahimahullah govorio je: svaki hadis kojeg sam čuo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, radio sam po njemu pa makar jednom. Pa makar jednom sam radio po njemu. Da ne budemo od onih koji slušaju, a ne rade po tom. A Amir ibn Šurahil Ša'bi i Waki ibn al-Jarrah govorili su: kunna nasta'inu bi hifdil hadithi bil amali bih. Kaže, potpomagali smo se prilikom učenja haditha na pamet radom po hadithima. Kada bi željeli da zapamtimo neki hadith, uradimo po onome na što upućuje taj hadith. Radimo po njemu pa nam Allah olakša da ga zapamtimo. Jer je to bereket, od bereketa znanja da radiš po njemu, pa ga Allah subhanahu wa ta'ala sačuva. I u prvim generacijama su govorili: jehtiful ilmu bil amal, fa in ajaba illa irtahal. Kaže, znanje kada dođe, sluša da li će se neko odazvati njemu. Čeka da se neko odazove. Pa ako se niko ne odazove, nastavi putem da ide dalje. Šta znači ovaj govor? Ako ti ne budeš radio po njemu, Allah ti dao znanje, ne budeš radio po njemu, ode ono dalje. Ode gost plemeniti drugom u goste, a tebe ostavi samog. Kada ti Allah dadne blagodat znanja, znanje čeka da vidi hoćeš li ti raditi po njemu ili nećeš. Ako se zahvališ Allahu na toj blagodati i radiš po tom znanju i ugostiš tog plemenitog gosta, on odsjedne kod te. Nasadi se na tvojoj lokaciji, u tvojoj kući, tvojoj okolini. A ako ga ti ne ugostiš onako kako treba gosta ugostiti, ne radiš po njemu, on produži i ide dalje. Allah tu blagodat dadne nekom drugom, ko je dostojan njih. Ti se pokazao kao nezahvalan. Zabilježi imam Al-Bazzar u svom musnedu od Ebu Berze al-Aslamija radijallahu anhu, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: primjer onoga koji podučava druge, koji podučava narod znanju, ali ne radi po njemu, je kao primjer fitilja. Svijetli drugima, a sebe prži i uništava. Fitil, svijeća, svijetli drugima, ali sebe topi. I na kraju se istopi i ostane bez svjetla. Ko je ovdje stradao?
Svijeća. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, primjer onog koji podučava druge, a ne radi po tome. Sam sebe topi, uništava sam sebe, drugima svijetli, a sebe uništava. To je korisno, lijepo je što ti prenosiš, podučavaš drugi. Ali drugi imaju koristi od tebe, njima svijetliš, imaju svjetlo, okoristi se od tvoje vatre, od tvog svjetla, ali ti na kraju sam sebe uništiš. Izgoriš ti i stradaš zbog drugih. Zato da bi tvoje svjetlo ustrajalo, da se ne ugasi i da ne uništiš samog sebe, radi po znanju. Radi po znanju. Allah subhanahu wa ta'ala najgorim opisima u Kur'anu opisao je one kojima je dao znanje, ali oni nisu radili po tom znanju. Prvi primjer koji ga Allah subhanahu wa ta'ala naveo je primjer psa. Kaže: وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ. Kaže, naređujući Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, spomeni im primjer onoga kojem smo mi dali naše ajete. فَانْسَلَخَ مِنْهَا. Pa ih je on ostavio, napustio. Allah mu dao znanje, dao mu ajete, podučio ga. Šta je on uradio? Okrenuo leđa. Nije prihvatio to znanje koje mu je Allah subhanahu wa ta'ala podanio. فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ. Pa ga je šejtan zaveo i bio je od onih koji su u zabludi. Zatim kaže Allah tebaraka wa ta'ala: وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا. Da smo mi htjeli, Allah subhanahu, لَرَفَعْنَاهُ بِهَا. Mi bi ga uzdigli, uzvisili sa tim ajetima. Uzdigli bi ga na visoki stepen. وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ. Ali je on spustio se nisko, odbio da slijedi ono što mu je Allah dao. Spustio se nisko. أَخْلَدَ إِلَى الْأَرْضِ. Umjesto da se uzdigne, on se spustio, ponizio samog sebe i slijedio svoje strasti. فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, primjer njega je kao primjer psa. إِنْ تَحْمِلْ عَلَيْهِ يَلْهَثْ أَوْ تَتْرُكُ يَلْهَثْ. Ako dođeš do psa, on ispruži jezik, isplazi jezik i dahće. Ako ga ostaviš ga isplaženog jezika da dahće. ذَلِكَ مَثَلُ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا. To je primjer naroda koji je odbijao naše ajete. فَقْصُصِ الْقَصَصَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. Pričaj im priče, o Allahov poslaniče, pričaj im ove istinite priče, ne bili se opametili, ne bili uzeli pouke u tome. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala u ovim ajetima navodi primjer čovjeka kojem je Allah dao blagodat znanja. Allah mu dao ajete, znanje, uputu, ali on se ponio prema tome nemarno. Odbio da slijedi te ajete, odbio da radi po njima, ispustio se nisko, šetan ga zaveo, slijedio svoje strasti. Kaže Allah, da smo želili, mi bi ga uzdigli. Mi da smo htjeli, Allah da je htio, uzdigao bi tog čovjeka tim znanjem, da je zaslužio, da je radio po tom znanju, da je bio zahvalan na znanju. Allah bi ga uzdigao, uzvisio njegov stepen, ali zbog njegovog slijeđenja strasti, Allah ga je ponizio i ostavio u zabludi. Kaže, primjer njega je kao primjer psa. Pas ne razumije, nema razlike, lijepo mu ili loše govorio. On isplazi jezik i dahće. Išao prema njemu ili ga ostavio, nema razlike. Tako i ovaj čovjek kojem je Allah dao znanje i ne radi po znanju je kao primjer psa. Znanje je za one koji imaju živa srca, za one koji se boje Allaha subhanahu, koji žele da ožive svoj iman, da očuvaju svoj iman, da očiste svoju dušu. Jer ovo znanje o kojem mi govorimo je znanje o Allahu subhanahu wa ta'ala, znanje o ahiretu, znanje koje je lijek za srce i hrana za dušu, znanje koje je svjetlo u očima i smiraj u prsima i utjeha u samoći i vodič u tami. To je znanje, šerijatsko znanje, koje je Allah subhanahu wa ta'ala odlikovao njegove nosioce i one koji rade po njemu. I drugi primjer koji je Allah subhanahu wa ta'ala spomenuo u kontekstu onih koji ne rade po znanju, u kontekstu onih kojima je dao znanje pa nisu radili po njemu, je primjer kojeg navodi u suri Al-Jumu'ah, gdje kaže tebaraka wa ta'ala: مَثَلُ الَّذِينَ حُمِّلُوا التَّوْرَاةَ ثُمَّ لَمْ يَحْمِلُوهَا كَمَثَلِ الْحِمَارِ يَحْمِلُ أَسْفَارًا. Primjer onih kojima je dat Tevrat, Allahova knjiga, objava prijašnja, kojima je dat Tevrat da ga ponesu, ثُمَّ لَمْ يَحْمِلُوهَا, pa ga oni nisu ponijeli onako kako toliko je. كَمَثَلِ الْحِمَارِ يَحْمِلُ أَسْفَارًا. Je kao primjer magarca koji na sebi nosi tovar. Magarac koji na sebi nosi tovar. Zamislite magarac kada bi natovario na sebe knjige. Ima li kakve koristi od toga? Nikakve koristi magarac nema, bez obzira što je riječ o knjigama. Kada bi magarac na sebe natovario zlato i srebro, ima li kakve koristi od toga? Nema nikakve koristi. Kakvo god blago, kada bi na sebe natovario, magarac od toga nema nikakve koristi. Tako i oni kojima Allah dadne znanje, pa ne rade po njemu. Natovariš na sebe bisere i dragulje, ali se ponašaš poput magarca, nosiš na sebi, a ne radiš po tome. Nemaš nikakve koristi. Samo nosiš na svojim plećima teret. Samo nosiš na svojim plećima teret za kojeg ćeš morati jednog dana odgovarati. Zato nema izbora
osim da naučimo vjeru i radimo po njoj. Ako ne budemo učili vjeru i budemo radili po njoj u džehlu, u neznanju, poistovjećujemo se sa onima koji su skrenuli u zabludu od kršćana, koji su radili, ali nisu imali znanja, pa su o Allahu subhanahu wa ta'ala govorili laži i o Allahovoj vjeri govorili ono što ne znaju i u svoju vjeru uvodili razne novotarije i zablude, pa su na kraju iskrivili vjeru koju im je uzvišeni Allah objavio, iskrivili knjigu koju im je Allah objavio, pa propisali sebi razna pretjerivanja u vjeri, kada kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Kul ja ahlal kitabi la taghlu fi dinikum." O ahlu kitabije, nemojte pretjerivati u svojoj vjeri. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "La tutruni kama atrat an-nasara ibn Maryam." Nemojte pretjerivati spram mene kao što su kršćani pretjerali spram Isa, sina Merjeminog. Recite: Rasulullah, Allahu poslanik i njegov rob. Nemojte pretjerivati. Pa su propisali sebi u vjeri isposništvo, zabranili ono što im je Allah dozvolio i dozvolili ono što im je Allah zabranio. Sa druge strane, ako budemo učili Allahovu vjeru, ali ne budemo radili po njoj, poistovjećujemo se sa Židovima koje je Allah subhanahu wa ta'ala prokleo i na njih se rasrdio. Znali su istinu i znaju istinu, ali ne rade po njoj, pa su zbog toga prokleti. Ovaj ummet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem je najbolji ummet i naš poslanik je najbolji poslanik, alejhi salatu wassalam, i pečat svih vjerovjesnika. I odlika ovog ummeta jeste što ne slijede ni put onih na koje se Allah rasrdio, niti put onih koji su otišli u zabludu, nego uče znanje i rade po njemu. Uče znanje i rade po njemu. I zato na svakom rekatu, u svakom našem namazu učimo ajete iz sure Al-Fatiha u kojima Allah subhanahu wa ta'ala naređuje nam da od njega tražimo: Ihdina siratal mustaqim. Uputi nas na pravi put. Siratal ladina an'amta alejhim. Na put onih kojima si ti svoje blagodati darovao. Ko su oni kojima je Allah dao svoje blagodati? وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ. Onaj ko se bude pokoravao Allahu i njegovom poslaniku, فَأُولَٰئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ. To su oni koji će biti sa onima kojima je Allah svoje blagodati darovao. Minan nabijin, od vjerovjesnika, od siddiqin, siddiqa, iskrenih, od šuhada, šehida, od salihin, i oni koji su dobri. To su oni kojima je Allah svoju blagodat darovao i za koje molimo Allah subhanahu wa ta'ala da budemo na istom njihovom putu, na putu poslanika, vjerovjesnika, iskrenih, šehida i dobri. Uputi nas na pravi put. Siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Uputi nas na ispravni put. Mustaqim, put koji je pravilan, na kojem nema krivina. Siratal ladina an'amta alejhim. Na put onih kojima si ti svoju blagodat dao. Ko su oni? Pomenuli smo. Ghayril maghdubi alejhim. A ne na put onih na koji se ti rasrdio. Ko su oni? Židovi. Zbog čega se na njih rasrdio? Znali su, nisu radili po znanju. Wala dallin, niti na put onih koji su u zabludi. Ko su oni? Kršćani. Zbog čega su u zabludi? Zato što su radili bez znanja. Zato što su radili bez znanja. I kažemo nakon toga: amin, Gospodaru, uslišaj nam tu dovu. Svaki dan, na svakom namazu, na svakom rekatu učimo ovu dovu. Kada sami klanjamo i kada klanjamo u džematu. Zbog bitnosti toga, molim Allaha subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji uče Allahu subhanahu wa ta'ala vjeru, uče šerijatsko znanje i rade po njemu. I molimo ga subhanahu wa ta'ala da učini nas od onih koji su iskreni, od onih koji slušaju govor i slijede ono što je najbolje. I molimo ga subhanahu wa ta'ala da nam se smiluje, da nam oprosti grijehe i uvede nas u džennet u odabranom društvu poslanika, vjerovjesnika, iskrenih, šehida i dobrih. A divno li je to društvo? Allah najbolje zna i salavate i salame donosimo na Allahu poslanika Muhammeda, njegovu časnu porodicu i sve plemenite ashabe.